Dobro veče, poštovani gledaoci, vrijeme je za Dnevnik N1, vijest dana. Obilježeno ubistvo 200 logoraša u Keratermu kod Prijedora. U Dnevniku večeras pogledajte i ove priče dana. Može li podrška Moskve referendumu dodatno zakomplikovati situaciju u Bosni i Hercegovini? Kome će zakon o radu donijeti bolje sutra? Jesu li 100 miliona maraka za konsolidaciju rudnika mogle biti iskorištene bolje? Borba s vatrom na Pelješcu i dalje traje, gori i u drugim dijelovima Hrvatske. U Keratermu kod Prijedora preživjeli članovi porodica ubijenih logoraša podsjetili su na zločin koji ne smije biti zaboravljen i danas su vidljive rupe u zidovima kao i krv žrtava. Logoraši najavljuju da neće odustati od potrage i procesuiranja izvršilaca i kreatora ovog logora. Na ulicama Prijedora bivši logoraši sreću svoje nekadašnje čuvare i one osuđene koji su izdržali kazne, ali i brojne neosuđene. Krug bivše fabrike keramike u Prijedoru. Početkom rata u maju 1992. godine postaje logor Keraterm. U 4 odvojene prostorije borave, uglavnom Bošnjaci, prema spiskovima udruženja, njih oko 3000 je prošlo zlostavljanja. Jedan od njih je i Muhidin. Jedna grupa u tim jutarnjim satima je negdje oko 120 logoraša prozvano i odvedeno u nepoznatom pravcu tada. Kasnije su ih našli u hrastovoj glavici, to više nisu bili ljudi, to su bili kosti koje popunjavaju sada šehidska mezarija. U manje od 100 kvadrata na temperaturama preko 30 stepeni boravilo i do 350 logoraša, podsjećaju preživjeli. Da se prisjetimo svih do sada registrovanih ubijenih logoraša, njih 371, da podsjetimo izvršioce, kreatore ovoga logora, ubice, dželate prijedorskih Bošnjaka i Hrvata, odnosno Nesrba, da nisu zaboravljeni. Izložbom slike Savez logoraša Bosne i Hercegovine podsjeća na ratne strahote u Keratermu, ali i drugim logorima poput Dretelja, Čelebića, Omerske. Izložbe slika su iz logora u Bosni i Hercegovini kroz koji su logoraši prolazili i Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati. Naime, mi u Savez logoraša u Bosni i Hercegovini žrtvu torture logoraša smatramo da je žrtva bez obzira na vjersku, nacionalnu, polnu ili neku drugu etničku pripadnost. Prema optužnicama, zarobljenici Keraterma su bili fizički zlostavljani, premlaćivani, ponižavani, zatvoreni u nehumanim uslovima. Za zločine počinjene u logoru Keraterm, Haški sud je između ostalih osudio Duška Sikiricu, Damira Došana i Dragana Kolundžiju. Nakon 2/3 odslužene kazne, pušteni su na slobodu. Snežana Mitrović, N1, Prijedor. Moskva je ponovila podršku odluci Narodne skupštine Republike Srpske o raspisivanju referenduma o povjerenju u pravosudni sistem u Bosni i Hercegovini. Iz Ruskog ministarstva inostranih poslova poruka da će izbjegavanje razgovora sa Republikom Srpskom o suštinskim pitanjima, pogotovo jednostrana intervencija visokog predstavnika, samo destabilizovati situaciju u Bosni i Hercegovini. Reakcija na ovakav stav Rusije za sada nema. Hoće li se zakomplikovati situacija u kojoj se očekuje da Milorad Dodik odustane od referenduma? Republika Srpska bila je prinuđena da donese tu odluku jer kršenja legitimnih prava Srba nisu nailazila na odgovarajuće reagovanje pravosuđa. Objavljeno je na web stranici Ruskog ministarstva vanjskih poslova. Slično je prije 3 dana, nakon sastanka s Miloradom Dodikom, govorio i ruski ambasador u BiH. Očigledno da pitanja koja predsjednik Dodik postavlja moraju biti riješena. Kako ih riješiti, putem dijaloga ili referenduma, to je stvar Republike Srpske. Ruski stav je očekivan, kaže Mirko Šagolj, novinar i dugogodišnji dopisnik iz Moskve. Uloga Rusije što se tiče Bosne i Hercegovine nije poštena i nije prihvatljiva. Oni će voditi uvijek računa o tome da sebi obezbijede interes, a interes mogu samo obezbijediti preko Srbije, podržati takvu rezoluciju. To znači
zalagati se ili podržati podjelu Bosne i Hercegovine. A ruska podrška dolazi baš kada se činilo da je kompromis moguć. Nakon oštrih kritika Brisela i međunarodne zajednice u BiH, Dodik je izjavio da bi mogao odustati od referenduma. Uslov ispunjenja obećanja koja mu je u vezi sa reformom pravosuđa 2011. dala Catherine Ashton. Nije za referendum ni član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Razumijem dio zahtjeva. Oni su legitimni i mogu čak reći i opravdani, kaže. Ali jedno je sadržaj i suština, a drugo kako do toga doći. To se može po meni obezbijediti kroz normalne razgovore i ne vidim razlog da se ulazi u neku rizičnu fazu. Mislim da će on ipak naći neki izlaz, a ja mogu dati svoj doprinos i neću likovati. Da podsjetim da je juče klub Bošnjaka stavio veto na odluku o referendumu i da će se taj veto razmatrati naredne srijede. Ukoliko dogovor ne bude postignut, ide se na zajedničku komisiju, a zatim, ukoliko ponovo izostane, na Ustavni sud Republike Srpske. Senka Hadžović, N1, Sarajevo. Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske prošle godine je poslovao s finansijskim minusom većim od 34 miliona maraka, dok se za isplatu penzija mora zaduživati. Obaveze fonda na kraju 2014. godine dosegle su 216 miliona maraka i veće su za 22% u odnosu na prethodnu. Služba za reviziju javnog sektora utvrdila je kratkoročne obaveze od 145 miliona i dugoročne obaveze od 71 milion maraka. A kako bi izbjegli proteste rudara, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je pristala na zahtjev sindikata da se od 1. oktobra jedan fening po kilovatu satu električne energije izdvaja za modernizaciju rudnika i socijalne kategorije. Istovremeno je zatražen odgovor kako je potrošeno blizu 400 miliona predviđenih za konsolidaciju rudnika. U sporazumu kojim je spriječen protest rudara u federaciji, navodi se uz ostalu i podrška mjerama koje će onemogućiti unutrašnje slabosti u rudnicima ili prevedeno brojne nezakonitosti koje se vežu za poslovanje rudnika, a na koje sindikalisti godinama upozoravaju. To najbolje treba da znaju ljudi koji su postavljali uprave i koji stojali za njih. Samo u proteklih mjesec dana iz elektroprivrede su upućene tri prijave. O čemu se konkretno radi, direktor nije želio odgovoriti. No, u sindikatu ove kompanije bili su jasni. Nema ušteda dok se ne stane u kraj kriminalu u rudnicima. Radnici elektroprivrede neće još jednom plaćati ceh neznanja, nestručnosti, nesposobnosti, tamo nekakvih talova, ako hoćete na kraju, korupcije i krađa, nizakog. Federalna financijska policija radi na nekoliko predmeta, no onaj koji je završen i nikad procesuiran odnosi se na izveštaj iz 2010. i rudnik Banovići, odnosno direktora Čergić Munevera. Zbog sklapanja štetnog ugovora o kupovini dva damper kamiona, nanesena je rudniku šteta od oko 290.000 maraka. Sporni ugovor napravljen je sa kompanijom Premier Service iz Luksemburga, koji je ovdašnjoj javnosti postao poznat nakon krivičnih prijava koje je 2003. godine MUP Republike Srpske podnio protiv tada visokih dužnosnika elektroprivrede Republike Srpske, resornog ministarstva te rudnika Ugljevik. Sa istom kompanijom prošle godine novi ugovor sklopila elektroprivreda Bosne i Hercegovine. I to oko nabavke dampera za rudnik mrkog uglja Kakanj, vrijedan oko 4,3 miliona maraka, za koje bivši direktor tvrdi kako su sakupljače kišnice, dok aktualno rukovodstvo elektroprivrede proziva za niz nezakonitih ugovora. Stotine hiljada maraka je bačeno u čelik koji skuplja kišnicu. To je namješten tender za odabranu firmu. Kad se kupovalo široko čelo za brezu, 3 godine je taj tender rušen dok se nije došlo do firme koja je dobila tender po cijeni kakva je bila u moje vrijeme, ali bez rezervnih dijelova koji su iznosili 700.000 maraka. Kasnije su tih 700.000 maraka rezervnih dijelova nabavljeni pod nekim čudnim okolnostima. Od 2009. godine na osnovu duga u rudnike iz federalnog budžeta uplaćeno gotovo 200 miliona maraka. Za modernizaciju rudnika iz elektroprivrede 180 miliona. No željeni rezultati su izostali. Stoga je federalna vlada nedavno zatražila detaljnu analizu. Zbog čega rudnici dalje uglavnom proizvode gubitke. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. Izvoz merkantilnog krompira u Evropsku uniju kruna je višegodišnjeg rada Uprave za zaštitu bilja i nadležnih organa institucija svih nivoa vlasti. Od izuzetne važnosti da su nezavisni eksperti potvrdili da je u Bosni i Hercegovini u oblasti zdravlja bilja uspostavljen funkcionalan fitosanitarni sistem, kažu u upravi. Program posebno nadzora nad štetnim organizmima mora se nastaviti i sprovoditi u kontinuitetu, jer se revizija može očekivati već naredne godine. U slučaju nedostataka ili nedosljednosti odluka o izvozu,
može biti opozvana. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u ponedeljak će usvojiti reformsku agendu i to će biti osnovni koncept rada u narednom periodu. Premijer Fadil Novalić je potvrdio kako je usaglašena i kako će biti obavezujuća. Specijalni predstavnik Evropske unije u BiH, Lars Gunnar Bigemark, prenio je stav Evropske unije da BiH treba da sprovede socijalne, ekonomske i reforme u sektoru pravde kako bi napredovala na putu evropskih integracija. Tu smo da vas podržimo, poručio je Bigemark. Niko ne može sa strane uticati na detalje šta je određenim odredbama predviđeno ili ne. Evropska unija može samo reći da li je to u skladu sa evropskim standardima ili nije. Novalić tvrdi da zakon o radu nije nastao pod pritiskom Evropske unije niti bilo koga drugog, te da je prilagođen pravnom nasljeđu Evropske unije, bukvalno prepisan. Ocijenivši da je novi zakon o radu bolji od važećeg, Bigemark je rekao da je cilj izmjene zakona o radu otvaranje novih radnih mjesta, a ne zaštita privilegovanih. Sadašnji sistem je vrlo rigidan, iskreno govoreći, to je zaostavština titoizma, izjavio je Bigemark. Ono što jeste u osnovi ove borbe za stari zakon o radu je povlašteni položaj pojedinih grana u našem društvu. Tu prije svega mislimo na javnu upravu, tu prije svega mislimo na energetski sektor, tu prije svega mislimo na komunikacije i tu prije svega mislimo na komunalni sistem. Promjena treba da se desi. Ako sindikati žele da zadrže postojeće stanje bez ikakvih promjena, to je njihov legitimni izbor. S druge strane, u nekim idealnim slučajevima ovakve stvari bi trebale da se odvijaju i mijenjaju u okviru jednog dijaloga. Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine upozorio je danas da nisu sindikati uništili industriju, već tajkuni i politika, a do danas niko nije odgovarao za to. Svakom dobronamjernom premijeru, kažu, u sindikatu interes bi bio da svi radnici, posebno oni u industriji, imaju plate približnog iznosa kao njihove kolege u sektoru telekomunikacija, energetike i komunalnih usluga, jer bi to značilo da industrija radi, da je živa i da posluje pozitivno. Stalno insistiranje na kolektivnim ugovorima kao najvećem zlu u našem društvu ponovo pokazuje nedostatak elementarnog poznavanja prava, tvrde u sindikatu. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine nije izdržala ni 100 dana rada u istom sastavu, a nestabilnost u vladajućoj koaliciji odrazila se i na njenu efikasnost. Ostvareni su slabi rezultati od onih koji su u tehničkom mandatu imali njihovi prethodnici. To je rezultat početne pogrešne fokusiranosti vlade na takozvanu podjelu izbornog plijena umjesto probleme građana i reforme, navode iz Centra civilnih inicijativa. Dodaju da je to dovelo i do toga da federalni parlament nije raspravljao ni o jednom vladinom zakonskom rješenju. Građani imaju pravo da se osjećaju iznevjerenim, poručuju iz CCI-a. Aktualna kriza u federaciji dodatno je odgodila također raspodjelu pozicija u 19 stalnih radnih tijela u Domu naroda parlamenta federacije, tako da proces konstituisanja vlasti zapravo u federaciji još uvijek nije završen. Ni nakon 9 mjeseci, nakon održavanja izbora. Politički establishment u Bosni i Hercegovini se više fokusira na kreiranje i produbljivanje starih političkih kriza. Te političke krize u Federaciji Bosni i Hercegovine se osjećaju na način da ponovno proživljavamo nešto što smo imali u prethodnom mandatu, odnosno remake prethodnog mandata koji je bio obilježen nestabilnošću, previranju unutar samih stranaka i unutar i izvan državnih institucija Bosne i Hercegovine. A dok traju rasprave o tome što donosi novi zakon o radu, povećava se broj nezaposlenih u Bosni i Hercegovini. Armiji onih koji nemaju posao pridružili su se i sada već bivši radnici hotela Holiday iz Sarajeva, čija agonija traje više od mjesec dana od kako je hotel zatvoren. Njih 50 se danas prijavilo na biro i njihova sudbina je neizvjesna. Oni su se jutros okupili ispred objekta kako bi preuzeli svoje privatne stvari, ali im je onemogućen ulazak. Međutim, tokom dana radnici su ušli u hotel te se tu i zadržali. Očekuju da im stečaj upravnik objasni kakva je sada sudbina hotela u kojem su pojedini radnici radili više od 30 godina. Ja imam 31 godinu, supruga 21 godinu. Znači, ugrožena mi je egzistencija. Na biro se prijavim, zavisi koliko imam radnog staža, imat ću toliko primanja na birou po 330 maraka. Nakon 12 ili 15 mjeseci koliko budem imao pravo na biro, na ulicu, šta drugo raditi. Država se ne brine ni o borcima, ni o bespravljenim radnicima, ni o kome. Onda kažu ljudi kradu, pa moramo krasti.
moramo otimati. A u nastavku govorimo o požarima u Hrvatskoj, a nakon toga saznajte i ovo. Šta se desilo sa sporazumom o osiguranju vozila na Kosovu? U Hrvatskoj trenutno gori na više lokacija, od Istre do Pelješca. Vatrogasci se uz pomoć protivpožarnih aviona od juče bore s požarom na području Plominske gore koji se širi prema Učki. Gromovima je tokom jučerašnjeg nevremena na području Splitsko-dalmatinske županije izazvano 12 požara. Najviše na Braču, na nepristupačnom terenu. Požar je i u okolini Šibenika. Na terenu su 4 ekipe. Zbog podmetanja nekoliko manjih požara na ostrvu Korčula, lokalna policija uhapsila je 24-godišnju piromanku. A požar na Pelješcu ponovo se razbuktao i gasioci daju sve od sebe već 5. dan. Vjetar je vatru na Pelješcu preusmjerio prema mjestu Brestije. Na Pelješcu je od početka požara naša ekipa sve pratila Banja Kranic. Vatra na Pelješcu ne prestaje. Vjetar je cijeloga dana tjerao požar u brda. Vatra je gutala sve pred sobom, dakle vinograde i šumu. Kanaderi i ostale zračne snage usmjerene su upravo na to nepristupačno područje, dok je 400 vatrogasaca na terenu usmjereno na rubove i natapaju područja. Sada je požar lagano prelazi preko brda na drugu stranu prema naseljenim područjima. Vatrogasci su tamo u slučaju da bude potrebno štititi kuće. Ono što vatrogascima predstavlja ogroman problem, činjenica je da je vatrena linija, vatrena fronta dugačka više od 40 km, a cijeloga dana, kako bi se olakšalo gašenje, isključuje se povremena struja na Pelješcu i zatvara promet. Vanja Kranic, N1 Pelješac. Iako se u medijima pojavila vijest da je Ustavni sud Hrvatske ukinuo pravosnažnu presudu bivšem premijeru Ivi Sanaderu za afere Hipo i INA MOL, iz Ustavnog suda za N1 potvrdili su kako odluka još nije donesena, a kad bude, prvo će biti obavještene stranke, a potom i šira javnost. Ako se i dogodi da Ustavni sud poništi odluku, jedno je sigurno. Taj proces bivšem premijeru optuženom za korupciju morat će se ponoviti. Ivo Sanader, bez obzira na odluku Ustavnog suda, ostaće u zagrebačkom zatvoru Remetinec, gdje čeka pravosnažnu presudu za slučaj Fimi Media. Korak naprijed, korak nazad. Ovako bi ukratko mogao da se opiše proces normalizacije odnosa između Beograda i Prištine. Naime, dogovor o osiguranju vozila koji je postignut u junu suspendovan je nekoliko sati prije početka primjene predviđene za sinoć u ponoć. Iako i Beograd i Priština trpe pritiske sa zapada da postignu kompromis i dogovore preostale tačke iz briselskog sporazuma, djeluje da ni jedna ni druga strana nisu spremne na ustupke. Naprotiv, odgovornost za neuspjeh jedinog dogovora koji je postignut u posljednjih nekoliko mjeseci prebacuju jedni na druge. Detalje donosi Đorđe Nasković. Stavljanje potpisa na dogovor o osiguranju vozila 23. juna u Briselu bio je praktično jedini konkretan napredak u dijalogu Beograda i Prištine u nekoliko posljednjih mjeseci. Taj sporazum će omogućiti da ljudi konačno mogu nesmetano sa svojim vozilima da putuju sa teritorije centralne Srbije na teritoriju Kosmeta bez da plaćaju bilo kakvu doplatu na administrativnoj liniji i obrnuto. Ispostavilo se međutim da nije sve tako jednostavno i sporazum koji je danas trebalo da stupi na snagu je suspendovan. I Beograd i Priština odgovorno za to prebacuju na drugu stranu. Kosovo je izvršilo sve implementacije koje su zahtjevane i koje su bile neophodne za sporazum i također predviđene memorandumom koji je potpisan u Briselu. Priština je sada htjela da uveže jednostavno osiguranje sa prihvatanjem od strane Beograda tablica sa oznakom RKS. To za nas naravno da nije prihvatljivo, to izlazi iz statusa neutralnog okvira. Sporazum je potpisan u prisustvu premijera Srbije i Kosova. I dok Isa Mustafa kaže da nema njegove suspenzije, već da Srbija ne sprovodi sporazum, Aleksandar Vučić nije želeo da komentariše novonastalu situaciju. Razgovarat ćemo o tome narednih dana. Napredak u dijalogu Beograda i Prištine predstavlja ključni uslov za nastavak evropskih integracija Srbije, pa se postavlja pitanje da li je realno očekivati napredak ukoliko ni postignuti dogovori ne mogu da budu sprovedeni. Vlada i Aleksandar Vučić imaju očigledno jasan pritisak sa zapada da do određenog roka u septembru te stvari potpuno zažive. Tako da ovo je veliki korak nazad i nadam se samo da će biti dovoljno mudrosti i strpljenja da se stvari ipak reši, pre svega vodeći računa o ljudima koji tamo žive i koji dnevno prelaze administrativnu liniju.
premijer Aleksandar Vučić juče je ponovio da je Beograd spreman za nastavak dijaloga, kao i da je uveren da je namera Evropske unije da se dobar deo pitanja reši pre Bečke konferencije, koja je zakazana za 27. avgust. Đorđe Nasković, N1 Beograd. A danas smo posjetili prelaz Merdare da vidimo kako sve to izgleda na terenu i šta kažu oni koje najviše pogađa neprimjenjivanje sporazuma, a to su obični građani. Sa Merdara izvještava Zana Cimili. Sporazum o priznavanju međusobnih polisa vozila sa Kosova i Srbije, koji je danas trebao da stupi na snagu, nije počeo sa sprovođenjem zbog, kako zvaničici u Prištini kažu, neizvršenja neophodnih priprema sa srpske strane. Građani koje smo sreli na prelazu Merdare smatraju da je ovaj sporazum neophodan zbog velikih troškova koje su imali do sada, ali i da su optimisti da će se ovo pitanje brzo rešiti. Znači, bukvalno kao dva auta da imate. Ja verujem da se dogovorite, stvarno. Tako da ne znam zbog čega, mora da je neki nesporazum u pitanju. Verujem da će biti u redu to. Vidjet ćete već ovog mjeseca, sredit će se to. Bilo bi mnogo bolje kad bi se postigao sporazum. Sve bi brže išlo i vjerovatno i manje para, pošto je to na godišnjem nivou, bilo bi mnogo manje para. Ma što pre da se reši ovo stvarno mučenje za narod, pusti narod da ide nek šeta gde će kod ide. Sporazum o priznavanju međusobnih polisa se smatra veoma važnim, naročito zbog toga što su građani sa obe strane sa dosadašnjim procedurama ogromno štetili njihov budžet, plaćajući dvostruke registracije ili velike cene osiguranja putovajući sa Kosova u Srbiju ili obratno. Zana Cimili, N1 Merdare. Svijet. Turski borbeni avioni gađali su rano jutro s položaja takozvane islamske države u Siriji. Uslijedilo je to nakon što je Turska najavila da će preduzeti svaku nužnu mjeru da se zaštiti od napada islamističkih ili kurdskih gerilaca. I policija je uz podršku helikoptera i specijalnih snaga izvela noćne racije na više od 100 lokacija u Istanbulu, objavili su mediji. U toj operaciji učestvovalo oko 5000 policajaca. Službena Ankara juče je dopustila Sjedinjenim Američkim Državama da se služe njihovom bazom za vazdušne napade na ISIS, potvrdio je izvor iz američkih oružanih snaga. Ovo je napad na našu nacionalnu sigurnost. Naša država i vlada poduzeće sve potrebne mjere kako bi zaštitila svoj narod, te im osigurala mir i sigurnost. Ne smijemo izdati povjerenje naših stanovnika. Američki predsjednik Barack Obama doputovao je u glavni grad Kenije, Nairobi. Ovo je prva Obamina posjeta Keniji i Etiopiji od kako je 2009. postao predsjednik. Američki predsjednik će tokom svog četverodnevnog putovanja, osim Kenije, posjetiti i Etiopiju te se baviti pitanjima terorizma, ekonomskog oporavka i zaštite ljudskih prava u tim zemljama. Širom Nairobija nalaze se plakati kojima se želi dobrodošlica Obami. Brojni putevi su zatvoreni, a uređuju se i zelene površine u gradu. Većina građana je uzbuđena zbog posjete američkog predsjednika. A što da Obama ne dolazi? Mislite li da bi se ikada počistile ulice i sve ostalo što se sada radi? Sumnjam. Želimo mu dobrodošlicu, ali će me s druge strane njegov posjet ometati u obvezama. Prvo, mnoge prometnice bit će zatvorene, a drugo, mislim da aerodrom neće raditi naredna 2-3 dana. A u nastavku govorimo o turizmu, a saznajte i ovo. Kako dobra ponuda može privući goste iz susjednih zemalja? U Počitelju večeras počinju međunarodni susreti mladih stvaralaca iz oblasti kulture pod nazivom City of Art Počitelj. Tema ovogodišnjih susreta je turistička promocija ove regije. Idemo do naše Đenane Kamini. Đenana, šta je cilj ovih susreta? Suština ove ideje je da se Počitelju i Hercegovini uopće vrati stari sjaj, ali i da budu uspostavljeni načini upoznavanja, zbližavanja i razmjene iskustava mladih umjetnika. Susrete organizuje produkcija Sve je moguće u saradnji s općinom Čapljina. Učestvovat će oko 50 mladih stvaratelja iz oblasti umjetnosti, filmske i dramske produkcije, te novinarstva iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Slovenije, Francuske i Italije. Također, kao mentori u radu susreta učestvovat će oko 20 profesora iz spomenutih oblasti. A izvršni producent susreta Hamdija Karalić ističe kako je ideja za ovaj projekat nastala još prije nekoliko godina, podlačeći namjeru da susreti ne budu održani samo ove godine, već da postanu tradicionalni. Ova ljepota ovdje i jeste zapravo mjesto odakle umjetnost treba da krene prema Evropi.
Druga stvar, dajte da upoznamo te mlade ljude, stvaraoce sa akademija iz Novog Sada, iz Ljubljane, iz Zagreba, iz Sarajeva, iz Tuzle, da se upoznaju, da razmijene iskustva, da recimo kostimografi i scenografi slušaju predavanja iz novinarstva, da svi skupa idu kod maestra Zeca u atelje pa gledaju kako se grafika radi. To je jako bitno. Programom je predviđeno da se mladi stvaratelji neće zadržavati samo u Počitelju, nego će kroz jednodnevne radne izlete imati priliku upoznati i ostale kulturno-historijske i turističke znamenitosti Hercegovine. Također bit će upriličena i premijera diplomskog filma Esme Sarić. Film će svoju premijeru doživjeti upravo ovdje, a ovi susreti ovim mladim ljudima, kažu, mnogo znači. Pokupljamo raju iz tog Balkana, možda kasnije u budućnosti bude i na nekoj internacionalnom voju. Mnogo sam uzbuđena zbog toga što ću poznati mlade umjetnike iz obližnjih zemalja. Pošto je prva godina, nismo baš sigurni kako će sve ispast. Imamo naravno svi malo treme i organizatori i učesnici, ali nadam se da će sve ispast dobro. A pored ovih susreta, Udruženje likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine i ove godine organizuje 51. međunarodnu likovnu koloniju u Počitelju. 25 domaćih i inozemnih umjetnika ovdje će provesti 7 dana. Tako da svake godine povećava se broj učesnika kolonije i zaljubljenika u Počitelj. Iz Počitelja za Dnevnik N1 javila se Đenana Kaminić. Bosna i Hercegovina i Srbija će do 15. avgusta napraviti akcioni plan za konkretnu saradnju u turizmu. Ministri Rasim Ljajić i Mirko Šarović kao posebno interesantne projekte istakli su kreiranje jedinstvenog turističkog proizvoda na rijeci Drini, realizaciju školskih ekskurzija, različitih edukativnih kampova za djecu i omladinu iz Srbije i Bosne i Hercegovine, te zajednički nastup na trećim tržištima. Potencijala ima, govori se već godinama, ali nikako da ga iskoristimo. Do Lukomira se stiže 12 km dugim makadamskim putem. Pri ulasku u selo prizor koji se rijetko viđa. Kamene kuće stare 100 godina, prekrivene šimlama, kucane drvenim ekserima i Nana Nura. U bosanskoj nošnji, 90 joj je godina, pita odakle smo i bil kupili čarape. Od toga, kaže, živi. Kako me zna, on ide slika me, pa da me popet, mara, pode se. Pa evo naljegnu ovi sa strane, ko sad vidi, pa nekom me mogu proda, nekom. Nije samo ja, tamo. Tamo je selo, sve žene gledaju da prođe. Lukomir je selo koje živi sezonski, uglavnom od 4. do 10. mjeseca. Ostatak godine je pusto. Mještani se bave stočarstvom i poljoprivredom. Samo rijetki koriste turistički potencijal ovog mjesta. Za pitu kod Maslića svi su čuli. Zvalite. Kad bude najviše turista? Subotom i nedjeljom. A inače ovo dok je sezona godišnji odmora bude svaki dan neko. Možda se živite od ovog? Od ovog ne može. Punog stomaka se Najed i Dražen su se zaputili do kanjona Rakitnice. Prvi put su u Lukomiru. Ovoga nema nigdje na svijetu osim ovdje. Ovo je baš predivno nešto, treba vidjeti, stvarno. Preporučujem stvarno svima da dođu, ali ovo je netaknuta priroda. Sam vazduh da se diše, ono, stres ispušta maksimalno. Od Lukomira se može i do sela Umoljani i Šabići. To su uglavnom rute kojim prolaze turisti kad svrate. Češće dolaze domaći gosti. Češće i kupuju. Bude dana kad ne bude ni jedan turist, a preko subote, nedjelje, vikendom, bude preko 300 na bit za jedan dan, dnevno, koje dođu i stranci, i naši i stranci, koji vole, koji dolođu neki s autima, neki pješke, ostave auto u Babinu dolu i pješke sa rusvakom na leđima. I... Živjelo bi ovo selo cijele godine da je pristupni put bolji. Ovako, do njega jedva dolaze domaći, a kamoli strani turisti. Ako ste se ikad pitali šta je ono i u nazivu Bosne i Hercegovine, e onda je to ovo mjesto, selo Lukomir. Mještani kažu, ovdje su prepušteni sami sebi. No dok je njih, bit će i ovog sela. Jer kažu, turisti dođu i prođu i samo ostaje priča o posljednjem bosansko-hercegovačkom pravom selu. Minila Jašar, N1, Lukomir. A kako dobra ponuda može privući turiste iz susjednih zemalja pokazuje primjer iz Češke Republike. Za 70 godina postojanja zoološki vrt Karlov dvor razvio se od bašte sa nekoliko životinja do jednog od najvećih u Češkoj.
i nastavlja da se širi novim atrakcijama. Jedinstvena ponuda privlači turiste iz Njemačke i Poljske. Otvoren je safari sa lavovima. U početku su bili samo mužjaci na 1,5 hektaru prostora, no kako bi se strasti smirile, uprava je odlučila dovesti i lavice. Njih sedmoro se sada navikavaju jedni na druge, veliki predatori spavaju 20 sati dnevno kako ne bi rasipali energiju. Najaktivniji su, kažu čuvari, rano ujutro i naveče. Posjetioci su oduševljeni posebno time što su životinje na slobodi, a ne iza rešetaka. Još jedan interesantan događaj za kraj. Vatrogasci su imali neobičnu intervenciju u gradiću Pine Ridge na Floridi. Kamion je propao u zemlju. Nesreća se desila tokom kopanja bunara u blizini kuće. Srećom, niko nije povrijeđen, a na kući nema oštećenja. I za kraj, vrijeme za vremensku prognozu. Dobar večer. Usprkos jučerašnjim pljuskovima, temperature su ostale relativno visoke. Uz to još je isparno. Da smo također započeli djelomice do pretežno oblačno, osim na istoku i krajnjem jugu zemlje. Sličan razvoj oblaka mogao se promatrati i danas nad našim krajevima, samo s nešto manjim intenzitetom. Ova oblačna formacija na zapadu Europe dio je frontalnog sustava koji će nam tek krajem tjedna donijeti kratkotrajno osvježenje. Polje nižeg tlaka zraka će sutra predvečer stići bliže našim krajevima, a to će atmosferu činiti nestabilnijom. U takvim okolnostima današnji oblaci će se zadržati na nebu jedan dio noći, no uglavnom će se barem oni tamni i kišni i razići, pa će ponovno prevladavati vedro. Sutra u početku sunčano i vruće, a od sredine dana će uz više oblaka biti pljuskova i grmljavine, većinom u gorskim predjelima, ali i na istoku zemlje. Na večer i noći na nedjelju će se sa sjevera premještati novo jače oblačenje s kišom. Zapuhat će slab do umjeren jugozapadnjak, a u drugom dijelu dana će na sjeveru zemlje okrenuti na umjeren sjeverac i sjeveroistočnjak. Iduće noći bit će posvuda nešto svježije nego prošlih noći, no ne previše, većinom između 17 i 22, a na jugu Hercegovine i 24 stupnja. U Sarajevu oko ugodnih 18 stupnjeva. Najviša dnevna temperatura većinom od 30 do 36. Svježije bi moglo biti tek lokalno uz pljuskove, ali zato isparnije. U nedjelju također promjenjivo vrijeme, uz više oblaka te mjestimice će biti kiše i pljuskova praćenih grmljavinom. Puhat će slab sjeveroistočni vjetar. Novi tjedan, u ponedjeljak i utorak, započet ćemo pretežno ili djelomice sunčano i nešto stabilnije, no ne posve, tako da i dalje postoji mogućnost za kakvim popodnevnim pljuskom. Eto, toliko o vremenu, ugodan nastavak večeri. Dnevnik je završen, sve vijesti pratite na našem portalu N1 i društvenim mrežama. Prijatno večer.